Da li je Centralna banka BiH mjesto za uhljebljenje bliskih srodnika SDS-ovih funkcionera? Nakon što je supruga ministra Mirka Šarovića imenovana za zamjenika glavnog revizora, Glas Srpske piše da je SDS-ov Bojo Gašanović u ovu instituciju zaposlio sestru. Predstavnici civilnog društva upozoravaju da zbog ovakvih slučajeva građani gube povjerenje u institucije na svim nivoima vlasti. U kancelarijske fotelje u Centralnoj banci odnedavno su smješteni članovi porodice dva visoka funkcionera SDS-a. Zamjenik glavnog revizora Centralne banke BiH je Stojanka Šarović, koja je supruga Mirka Šarovića, zamjenika predsjedavajućeg savjeta ministara. Glas Srpske piše da je na mjestu stručnog saradnika za devizne račune i transakcije zaposlena sestra još jednog funkcionera SDS-a, Boje Gašanovića, načelnika Istočnog Starog grada. Mirko Šarović i Bojo Gašanović nisu odgovarali na naše pozive. Potpredsjednica SDS-a Aleksandra Pandurević poručila je da bi SNSD trebalo da prebroji svoje kadrove u Centralnoj banci. SNSD-ov Staša Košarac kaže da zapošljavanje srodnika SDS-ovih funkcionera ne bi bilo moguće bez podrške SDA. Ova stranka i njen lider Bakir Izetbegović nagrađuju funkcionere SDS-a, rekao je Košarac. I u trenucima kada je Bakir Izetbegović rekao da će nastaviti politiku ali je Izetbegović svog oca, a napominjem da je ta politika bila katastrofalna po srpski narod u Bosni i Hercegovini, da niko iz SDS-a nije reagovao na jednu takvu politiku, a vidljivo je da su najjači i najbolji koalicioni partner Bakir Izetbegović i SDS, dovoljno govori o samoj politici SDS-a na nivou zajedničke institucije. U nevladinoj organizaciji Transparency International kažu da je korupciju prilikom zapošljavanja teško dokazati. Institucije uglavnom sve urade u skladu sa formalnim procedurama. Rješenje je institut javne konkurencije kako bi najbolji dobili posao, smatraju Transparency-u. Reći ću vam samo jedan podatak koji je veoma interesantan i koji govori koliko je alarmantna situacija, a to je da više od 40% prijava koje zaprima naša organizacija se upravo odnose na koruptivne prakse ili na nezakonita zapošljavanja, znači kada govorimo uopšte o prijavama korupcije. I to najbolje pokazuje zapravo koliko su građani nezadovoljni i percepcija javnosti je po tom pitanju već negdje izdefinisana. Ovakvi slučajevi dodatno obeshrabruju građane čije je povjerenje u institucije i onako poljuljano, poručuju iz Transparency-a. Iz nadležnih institucija u slučajevima očiglednog nepotizma po pravilu odgovaraju sve je urađeno po zakonu. Ipak sve što je zakonito nije i moralno.